Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Vink. Ministar ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ratko Mitrović i predsjednici opštine i skupštine opštine Marko Kovačević i Nemanja Vuković obišli su deponiju Mislav Do. Smatraju da bi trebalo ovu deponiju zatvoriti i otvoriti novu, odnosno napraviti zajednički reciklažni centar za 8 opština u Crnoj Gori. Narednih dana bit će održana i prezentacija optimalnih varijanti za lokaciju kako bi se našlo najbolje rješenje za ovaj ekološki problem. Na sastanku ministra ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ratka Mitrovića sa predstavnicima lokalne uprave Nikšić, razgovarano je o pronalaženju najboljeg rješenja za deponiju Mislav Do. Mišljenja su da bi je trebalo zatvoriti i otvoriti privremenu novu, odnosno napraviti zajednički reciklažni centar za 8 opština. Mi smo razgovarali o tome da napravimo reciklažni centar koji će biti za 8 opština, za opštinu Nikšić zajednički, Herceg Novi, Kotor, Tivat, Budvu, Plužine, Žabljak i Šavnik. Mi smo već angažovali stručnu ekipu iz ministarstva koja će napraviti više kriterijumsku optimizaciju i rangiranje i definisati gdje je optimalni prostor za taj reciklažni centar. Također, u sklopu tog reciklažnog centra razmišljamo, mi imamo i još jedan problem ovdje, imamo građevinski šut i građevinski materijal koji se deponuje. Da se također napravi jedan centar za reciklažu takvog materijala i za mulj kojeg imamo u uređajima za prečišćanje otpadnih voda. Stvorimo jedan centar koji će prerađivati, da ne izvozimo to u Albaniji, inače ti transportni troškovi nas mnogo koštaju. U pitanju je jedan od većih ekoloških problema u Crnoj Gori, pa je samim tim potrebna i detaljna analiza za njegovo rješenje, istakao je ministar Mitrović. Naglašava da se trenutno radi izmjena i dopuna planske dokumentacije, što je ujedno i povoljan trenutak da se tu uvrsti najoptimalnije mjesto za reciklažni centar. Jako bi bilo dobro i optimalno da taj nova deponija bude u blizini samog tog reciklažnog centra, zbog transportnih troškova, da bi bilo što. Mi smo za 15 dana definisali kolegi koji vodi taj stručni tim, za 15 dana da definiše optimalne varijante za lokaciju. Mi sada trenutno radimo izmjene i dopune grada Nikšića. Mi možemo u vrlo kratkom roku da definišemo i da planski odredimo tu lokaciju, dobijemo sve parametre za taj novi reciklažni centar, jer to bi bio prvi reciklažni centar u Crnoj Gori. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević podržao inicijativu za izradu zajedničkog reciklažnog centra, a ukoliko se ponudi dobro mjesto za novu privremena deponija Mislav do kraja godine mogla bi biti i zatvorena. Dobra stvar u čitavoj priči je što negdje Nikšić gravitira kao centar čitave te priče za reciklažni centar, tako da sasvim sigurno to će značiti jedan novi broj radnih mjesta kada to bude sve završeno, ali to je, da kažem, dugoročni plan koji tek treba da ostvarimo. Ovdje smo imali problema nakon što smo došli na vlast, ja mislim da isto već je počela da gori deponija i građani su upoznati sa tim. To je sada sanirano i riješeno privremeno. Dakle, kao što smo čuli, imat ćemo dakle rješenje za privremenu deponiju. Mi smo dakle rješavali ono što je u našoj moći i sve će to doći dosta brže nego što se i očekivalo. Tako da, eto, mislim do kraja godine je sigurno da ćemo imati ovu privremenu deponiju novu i da ćemo uraditi dosta stvari vezanih za ovaj projekat koji se tiče ovih 8 opština koje treba dakle da uspostave taj reciklažni centar zajednički i da ćemo imati jednu dobru priču. Do tada ćemo da vidimo i primjere iz regiona, iz Evropske unije, da to odradimo sve na jedan najbolji mogući način. Posebno raduje što će se ponuditi konkretno rješenje za višegodišnji problem divlje deponije Mislav Do, istakao je Nemanja Vuković, predsjednik Skupštine opštine Nikšić, i izrazio zadovoljstvo što se resorno ministarstvo uključilo u rješavanje ovog problema, a ministar Mitrović i obišao ovu crnu ekološku tačku. Došao na lice mjesta da vidi sa kakvim se to problemom suočava naš grad. Danas imamo ovo što imamo, imamo deponiju na kojoj deponovano preko 650.000 različitih vrsta otpada i deponiju koja je sve podložna sve češćim požarima. Uspjeli smo to da ugasimo i evo danas zaista želim da istaknem zadovoljstvo što smo dogovorili određene modele i što ćemo u narednom periodu preduzeti konkretne korake u cilju rješavanja ovog problema i što će nakon toliko godina ova deponija biti zatvorena. Narednih dana biće održan sastanak predsjednika opština koje bi trebalo da budu uključene u projekat izgradnje zajedničkog reciklažnog centra i upriličena prezentacija optimalnih varijanti za lokaciju kako bi se našlo najbolje rješenje za ovaj ekološki problem, jer u zavisnosti od broja stanovnika koje bi pokrivao reciklažni centar, zavisit će i tehnologija koja bi se primjenjivala.
U godini kada se obilježavaju 3 decenije od proglašenja ekološke države, pivara Trebjesa pokrenula je novu platformu Nikšićko Green u okviru koje će biti realizovani projekti iz oblasti zaštite životne sredine. Kroz planirane kampanje ostvarit će saradnju i sa poznatim bendom Who See i poslati važne poruke koje će se naći na posebnoj seriji Nikšićkog piva. Prvi projekat koji će biti realizovan u okviru aktuelne platforme Nikšićko Green je kampanja Amo da čistimo, koja će obuhvatiti fazu podizanja svijesti ljudi o zaštiti životne sredine, a bit će realizovane i akcije sanacije određenih lokaliteta širom Crne Gore, kazao je Nemanja Pejović, brand menadžer u pivari Trebjesa. Ovaj projekat pokrenuli sa 2 cilja. Znači, prvi cilj je da ćemo edukovati, da ćemo raditi na pojačanju svijesti i savjesti kako mladih ljudi, tako i ovaj svih građana Crne Gore, da liječimo uzroke, a ne posljedice. Znači, da čisto shvatimo da je taj jedan trenutak vrlo bitan prilikom odlaganja otpada kako bismo izbjegli dugoročne posljedice za nas. Kao još jedan bitan cilj za nas jeste dugoročnost same kampanje i dugoročnog samog projekta, to jest u smislu sanacija svih kritičnih ekotačaka u Crnoj Gori, gdje smo mi naravno predložili modele da se ne radi samo o pukom čišćenju nekih lokacija, već i o njihovom trajnom rešavanju. Akcija će biti realizovana u 12 opština. U saradnji sa lokalnim službama zajedno će odrediti prioritetne lokacije, dodaje Pejović. Lokacije smo izabrali tako što smo u partnerstvu sa ekološkim pokretom Ozon došli do 20 kritičnih tačaka u Crnoj Gori, odabrali smo ih vrlo pažljivo i samim sanacijama ćemo pristupiti u ovom, kažem, drugom dijelu same kampanje, kada ćemo pozvati mlade ljude i ljude koji su željni i voljni da sa nama izađu na teren i da saniramo isto. Kako kažu iz ove kompanije, bit će ostvarena saradnja sa poznatim bendom Who See, a kroz 5 spotova poslaće važne poruke koje će se naći na posebnoj seriji limenki Nikšićkog piva. Kampanja nastavlja saradnju sa bendom Who See, čije spotove i čije animacije, čiji umjetnički dojam možete pogledati na našem YouTube kanalu. Sam koncept i mehanizam se sastoji u tome da kupovinom limenke Nikšićkog piva iz ove Dynamark serije doniramo 1 cent po 1 cent u jedan fond koji mi kasnije iskorišćavamo za sanaciju 20 kritičnih ekotačaka širom Crne Gore. Pivara Trebjesa poznata je po svom djelovanju u oblasti zaštite životne sredine, a radi posjećanja ovo nije prvi projekat koji se realizuje u okviru ekoloških akcija. Tokom današnje rasprave u Crnogorskom parlamentu povodom smjene ministra pravde, ljudskih i manjinskih prava Vladimira Leposovića došlo je do oštrih tonova na relaciji premijer-poslanici predsjednik Skupštine. Premijer Krivokapić kazao je da je Skupština mjesto u kome živi nemoral i političko licemjerje i izazvao negodovanje velikog broja poslanika DF-a. Reagovao je predsjednik Skupštine Aleksa Bečić, što je dovelo do još oštrije reakcije poslanika DF-a. Na ove izjave premijera žustro su reagovali poslanici vladajuće većine. Ovdje je prisutan nemoral, političko licemjerje, koje je prisutno... Molim vas, šta pričate? Ste vi pričali onaj? Tako je. Samo polako. Molim vas, nemojte da me prekidate da kažem. Samo vas molim. Sad ću naravno da kažem. Poslaniče Radunoviću. Vi ste to rekli. Poslaniče Radunoviću. Vi ste to rekli. Poslaniče Radunoviću. Nemojte, molim vas, mene da spočitavate onaj. Poslaniče Radunoviću. I jedina sreća za Crnu Goru može da bude. Samo... Molim vas, ja ću sad uzeti riječ. Molim vas, poslaniče Zogović, molim vas, ja imam riječ i zaista... Poslaniče Zogović! Nemoj ne dizati glas Bečiću, molim. Nego se fino ponašaj. Ponašam se fino i korektno. Samo vas zamolim da se lijepo ponašajte. Vi ste član parlamenta, ja sam predsjednik parlamenta. I ovdje sam dužan da upozorim kad se krši poslovnik. Meni niko nikad neće upućivati ovako paušalne ocjene da ovdje u Skupštini vlada nemoral. Ako vlada nemoral, mora reći kome, od koga i etiketirati one koji to rade. A moram reći premijeru i pozdraviti ga, on je šampion. I sad mi je miliji 5 puta nego prije početka ove sjednice, zato što je uspio čak i mene da iznervira. I svaka mu čast. Ali
SNP sam rekao imaće strpljenja dokle to bude imalo smisla i razuma. I daje sreće da štitimo ne dignitet nas pojedinačno, nego dignitet ove institucije. Večeras bi nas 81, govorim kategorijalno, potpisalo zahtjev za razrješenje gospodina Krivokapića. Jer nikad niko u ovih 30 godina nije pokazao, ja se izvinjavam i građanima, nevaspitanje kao što je to uradio gospodin Krivokapić u njegovim godinama. Zahvaljujem, predsjedniče, da ste reagovali, jer ovo je prevršilo svaku mjeru. Ovo je udarac prije svega vladi da je vođena od ovakvog profila potpuno nedostojnog za vođenje državnih poslova. I ako sam do sada taktizirao i diplomatisao u smislu ajde, sačekajmo i tako dalje, sigurno više neću, ne prijeteći, nego više prevršilo svaku mjeru, mi se loše osjećamo da podržavamo čovjeka koji je nedorasto, koji je danas plasirao takav prostakluk, koji mu ja savjetujem da plasira u društvu svome. Ja vas molim da ovaj klovn, pajac politički, nema više podršku ove većine. Moju izvjesno nema. U Skupštini Crne Gore raspravljalo se o razrešenju ministra pravde, ljudskih i manjinskih prava Vladimira Leposavića, o čemu će poslanici se izjasniti sutra. Poslanici građanskog pokreta URA poručili su da će glasati za smjenu Leposavića. Za smjenu Leposavića glasat će i SD, SDP, Bošnjačka stranka, kao i lider liberalne partije Andrija Popović. Iz vladajućih partija saopštili su da neće podržati smjenu aktuelnog ministra pravde. U Skupštini nije bilo poslanika DPS-a, ali su ranije najavili da podržavaju smjenu Leposavića. Premijer Zdravko Krivokapić kazao je da ne kalkuliše, a da oni koji kalkulišu treba da znaju da nije pitanje ničijeg rejtinga. Premijer je, kako je rekao, nakon 6 mjeseci djelovanja posebno razočaran što je Leposavić odbio da prihvati ličnu odgovornost. Smatram da ministar Leposavić prilikom spornog izlaganja o događajima u Srebrenici nije iskazao potreban nivo odgovornosti koji nosi funkcija ministra pravde, ljudskih i manjinskih prava, već je sebe dao za pravo više nego što mu pripada kao javnom funkcioneru. Nikad u životu nisam mogao da sanjam da će moj izbor biti doveden u ovu situaciju. Da sam to znao, ja bih birao nekoga kao što je uvaženi kolega Momo Koprivic. Ali ne možete uvijek da vodite računa u trenutku kada se opredeljujete za eksperte kakav će vaš izbor biti. Ja se rukovodio ključnim elementom da taj ministar bude profesionalac, ima ljudskost i da to sve svjedoči u bilo kom trenutku. Crna Gora je bila i bit će garant opstajanja najvrijednijih temeljnih civilizacijskih vrijednosti i njihove zaštite, kazao je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović tokom sastanka sa predstavnicama udruženja Majke Srebrnice koje borave u Crnoj Gori. On je dodao da je važno sačuvati sjećanje na veliku nesreću u genocidu u Srebrnici, ali je, kako je kazao, ključno da preduzmemo sve da se to nikad ne ponovi. Odajući priznanje za herojski važan posao sa posebnom moralnom težinom, kazao je da Majke Srebrnice svojom misijom razborito i bez mržnje pozivaju da se odgovorno odnesemo prema budućnosti. Skupština Crne Gore usvojila je predlog zakona o dopuni zakona o radu kojim je predviđeno da smanjenje starosne granice sa 67 na 66 godina za sticanje uslova za starosnu penziju stupi na snagu početkom naredne godine. Za izmjene zakona je glasao 41 poslanik, a 4 su bila uzdržana. Poslanik DF-a Milan Knežević kazao je da DF nije prvobitni amandman predložio da pošalje specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića u penziju, jer on, kako dodaje, ide u penziju shodno zakonu o tužilaštvu. Poslanik Demokratske partije socijalista Daniel Živković je komentarišući usvojeni zakon o radu kazao da je jedino rješenje raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora kako bi se spriječilo dalje propadanje Crne Gore. On je na konferenciji za medije rekao da izmjene i dopune zakona o radu imaju za cilj revanšizam prema jednom čovjeku u sistemu, a da se vladajuća većina njim revanširala građanima Crne Gore. Živković je podsjetio da je zakon usvojen bez pregleda fiskalnog uticaja na budžet i ekonomski sistem države.
Do posljednjeg presjeka laboratorije Instituta za javno zdravlje i druge javne i privatne laboratorije evidentirale su 13 novih slučajeva infekcije na osnovu analize 1321 uzorka. U našem gradu nije bilo novih slučajeva obolijevanja. Tokom jučerašnjeg dana institutu je prijavljen jedan smrtni ishod povezan sa COVID-19 infekcijom kod pacijenta iz Pljevalja koji je imao 70 godina. Ukupan broj preminulih povezanih sa koronavirusom u Crnoj Gori od početka pandemije je 1603. Oporavilo se 38 pacijenata, pa je ukupan broj trenutno inficiranih u našoj državi 380, od čega u Nikšiću 12. U nastavku Vinka pregledi i ostalih vijesti. Crna Gora će nastaviti odgovorno da vodi računa o svojim ljudima, bilo da su ovdje ili daleko, poručuje predsjednik Milo Đukanović prilikom susreta sa južnoameričkim privrednikom porijeklom iz naše zemlje i predsjednikom Ragbi Saveza Crne Gore, Arilom Radovićem. Radoviću na angažmanu u našoj seljaničkoj zajednici u Argentini i Buenos Airesu, zahvaljujući kojem je uz podršku države napravljen ozbiljan pomak u uspostavljanju kvalitetne veze između Crne Gore i naših iseljenika. Uz ocjenu da je ponosan na to kako Crnu Goru predstavlja njena iseljenička zajednica, Đukanović je zahvalio Arielu Radoviću i za njegov angažman u Crnoj Gori u oblasti sporta za koji su naši građani predisponirani i ostvaruju vrhunske rezultate. Veoma je važno u post-covid oporavku fokusirati se na žene i njihovo učešće u programima za ekonomski oporavak. Poručeno je sa konferencije Rodna ravnopravnost i ekonomsko osnaživanje žena u Crnoj Gori u organizaciji Sekretarijata Savjeta za konkurentnost. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milutović istakao je značaj strateških dokumenata u toj oblasti sa posebnim osvrtom na strategiju razvoja ženskog preduzetništva 2021-2024, čije se usvajanje uskoro očekuje i dodao da je u okviru programa za unapređenje konkurentnosti privrede koje je Ministarstvo ekonomskog razvoja sprovelo u toku 2020. godine podržano 100 preduzeća u vlasništvu žena sa oko 350.000 eura. Ukupan državni dug bez depozita na kraju marta iznosio je skoro 4,1 milijardu eura ili 88,37% bruto domaćeg proizvoda, pokazuju podaci Ministarstva financija i socijalnog staranja. Tokom prvog kvartala došlo je do smanjenja državnog duga u odnosu na četvrti kvartal prošle godine oko 233,4 miliona eura, prije svega usled otplate duga po osnovu euroobveznica emitovanih 2016. u iznosu od 227,45 miliona eura, kazali su iz ministarstva. Ukupan državni dug sa depozitima iznosio je 3,57 milijardi eura ili 77% BDP-a. Smanjenje cijena roaminga u državama Zapadnog Balkana, koje će početi da se primjenjuje 1. jula, obezbijedit će značajne benefite i za privatne i poslovne korisnike u Crnoj Gori, ocijenili su iz Agencije za elektronske komunikacije i poštansku djelatnost. Primjena takozvanog roaming kao kod kuće sistema naplate znači da će se crnogorskim korisnicima usluge roaminga u državama Zapadnog Balkana naplaćivati kao u mreži matičnog operatora u Crnoj Gori. Karijerni centar Univerziteta Crne Gore ove godine organizuje sezonsko zapošljavanje namijenjeno svim studentima, maturantima i mladim ljudima u Crnoj Gori koji će i u ovoj turističkoj sezoni imati priliku za sticanje novih iskustava i radnih navika. Kroz saradnju sa nevladinom organizacijom Udruženje ugostitelji, Karijerni centar okupio je 86 renomiranih poslodavaca iz oblasti turizma i srodnih djelatnosti koji otvaraju vrata mladima i pružaju priliku za sticanje prvog radnog iskustva. Prijave su otvorene do petka 25. juna. Konkursom za upis učenika u prvi razred srednje škole oglašeno je ukupno 8.491 mjesto, saopšteno iz Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta. U saopštenju se dodaje da je u gimnazijama 2.324 upisnih mjesta, na obrazovnim programima u četvrogodišnjem trajanju 4.284, na prvogodišnjem trajanju 2.324 mjesta,
i na programima iz oblasti muzičke i likovne umjetnosti 119 mjesta. Prijava na konkurs podnosi se elektronski na adresu www.upisje.edu.me 28., 29. i 30. juna i 1. jula. Građani Crne Gore su tokom 2020. godine konzumirali lijekove u vrijednosti od 110 miliona eura, pri čemu su najčešće korišćeni lijekovi za kardiovaskularni sistem i za liječenje bolesti krvi i krvotvornih organa, zatim medikamenti koji djeluju na bolesti digestivnog sistema i metabolizma, te lijekovi za nervni sistem, pišu dnevne novine. Najnoviji izvještaj Instituta za lijekove i medicinska sredstva o potrošnji lijekova u Crnoj Gori za 2020. pokazuje da se 80% ukupne potrošnje, odnosno oko 89 miliona eura, odnosi na medikamente koji su nabavljeni na teret Fonda za zdravstveno osiguranje za potrebe javnih zdravstvenih ustanova. U okviru vaspitne jedinice Ciciban uz prigodan program ponovo je otvorena dječja biblioteka. Iz javne predškolske ustanove Dragan Kovačević kazali su da biblioteka sadrži oko 6000 bibliotečkih jedinica i pozvali djecu da je posjete. Koliko je važno da djeca od malih nogu steknu naviku čitanja i druženja sa knjigama pokazuje javna predškolska ustanova Dragan Kovačević koja u okviru vaspitne jedinice Ciciban ponovo ima biblioteku za najmlađe. Kako je istakla Branka Mrkić, pomoćnica direktora, bibliotečka djelatnost u ovoj predškolskoj ustanovi datira od 1999. godine. Biblioteka je prije par godina stavljena van funkcije, a ponovno otvaranje bio je jedan od prioriteta VD direktora Ane Pejović. Također, zahvaljujući mnogim donatorima, biblioteka je bogata raznom literaturom. Naša biblioteka broji 6000 bibliotečkih jedinica, preko 1000 CD-eva i par hiljada elektronskih zapisa. Kao što vidite, ovo je jedna mala biblioteka, ali puna naslova prilagođenih upravo djeci predškolskog uzrasta. Tu posjedujemo i stručnu literaturu koja je predviđena za vaspitače, stručne saradnike, studente, a i roditelje. Jedna prava riznica pisane riječi, jer upravo svi znamo da je rano obrazovanje upravo period kada se razvijaju sve komponente ličnosti jednog djeteta, tako da mi upravo u vrtiću hoćemo da razvijemo ljubav djeteta prema pisanoj riječi i pisanoj i knjizi uopšte. I smatramo da su upravo djeca u ovom uzrastu pravi promoteri bibliotečke djelatnosti, jer oni najbolje mogu da utiču i na svoje vršnjake, i na svoje roditelje, kao i okolinu. Mrkić je pozvala sve mališane da dođu i posjete biblioteku, pronađu nešto za sebe i steknu naviku da budu redovni gosti. Kao i u svakoj biblioteci, djeca mogu naravno sa svojim roditeljima da dođu, da zaduže knjigu, da je odnesu kući, uredno vrate, prosto to je jedan način da ih naučimo na koji način postaju pravi korisnici biblioteke. Biblioteka je otvorena uz bogat program koji su pripremili mališani i vaspitači, a ovom prilikom promovisana je i zbirka pjesama Dječja graja Svijet osvaja vaspitačice Dragane Lalić. Gost na ovoj manifestaciji bila je pjesnikinja Gordana Sarić. Fudbaleri Sutjeske dobili su protivnika u prvoj rundi kvalifikacija za Ligu konferencije. Rival plavima bit će gruzijski predstavnik Gagra. Ukoliko se plasiraju u narednu rundu, očekuje ih dvomeč sa izraelskim Makabijem. Sutjeska je dobila rivala u prvoj rundi kvalifikacija za novo UEFA-ino takmičenje Ligu konferencija. Gruzijski drugoligaš Gagra izlazak na euroscenu obezbijedio je osvajanjem nacionalnog kupa. Šef struke Emilija Savović potvrdio je da je upoznat sa kvalitetima protivnika, kao i da se radi o organizovanoj ekipi. Ja sam uspio jučer da pregledam par njihovih utakmica, ne cijele, nego onako pod nekim segmentima i vidi se da se radi o ozbiljnoj ekipi, ozbiljno organizovanoj u smislu igre i taktike. Sad, s obzirom na taj nivo
lige koju oni igraju, ne mogu da znam koji je to kvalitet individualnih igrača, ali onako ekipa kao ekipa djeluje dobro i kompaktno na terenu. Sigurno da kad upoređujemo te, da kažem, lige i te nivoje sa našim, mislim da imamo šanse za prolaz, da od onih ponuđenih protivnika da je bilo i jačih koji su nam mogli zapasti, tako da mislim da imamo šanse za prolaz u sljedeće kolo. Ako njegovi puloeni preskoče prvu prepreku, u narednoj rundi čeka ih ekipa izraelskog Makabija, ali Savovićeva deviza je razmišljanje korak po korak. Trebamo biti ozbiljni i pristupiti ekipi, gruzijskoj ekipi onako kako treba, analizirati je do detalja. Naprimjer, podatak koji se pronašao od svih ekipa koje smo mogli da dobijemo, gruzijska ekipa ima najbolji instat indeks, po nekoj statističkoj računici imaju najbolji pokazatelj, tako da sigurno nisu neko koga treba podcijeniti, s tim što i mi smo ekipa koja je doživjela nekoliko bitnih promjena u sastavu, tako da treba to sve uklopiti i uigrati i ne možemo razmišljati sad o Izraelcima dok ne vidimo što ćemo s Gruzijcima. Evropske izazove kraj Bistrice ne čekaju skrštenih ruku, pa su pojačane aktivnosti na transfer tržištu, a nakon Matanovića i Nikača opremu je zadužio i doskorašnji defanzivac Iskre Miloš Drinčić. Ono što je evidentno je da nam je potrebno na pozicijama štopera, s obzirom da su otišli bukvalno svi štoperi koje su Tiska imala prošle godine, tako da na tim pozicijama prema naprijed također moguće su pojačanje. Biće i nekih igrača iz inostranstva koji su onako se pokazali interesantni, koji će doći na probu i evo možemo da kažemo da smo doveli Miloša Drinčića, štopera na primjer iz naše lige, mladog momka koji je već veliki broj utakmica odigrao za Iskru, sa Iskrom igrao i Evropu, tako da ima i veliko iskustvo, a ima samo 23 godine, tako da uz njega očekujem da ćemo dovesti još jednog štopera što se tiče te pozicije. Prije odlaska na desetodnevne pripreme, koje će najvjerojatnije biti odrađene na Zlatiboru, Sutjeska će u subotu protiv Podgorice odigrati prijateljski meč, dok bi na Srpskoj planini aktuelni vicešampion trebao da ima još tri provjere. Sutjeska će nakon promjene domaćinstva od strane UEFA Gagru dočekati 8. jula na DG Areni u Podgorici, dok je revanš na programu 7 dana kasnije u Gruziji. Sjutra prije podne pretežno sunčano, a na sjeveru ponegdje malo da umjereno oblačno. Poslije podne u kontinentalnim predjelima povećanje oblačnosti, a u planinama se lokalno očekuje kratkotrajna kiša ili grmljavina. Maksimalna temperatura u našem gradu 26 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u ovom izdanju Vink. Detaljnije o svemu čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji i laku noć.